Ministarstvo zdravlja Republike Srbije u nedelju 6. oktobra organizuje besplatnu akciju preventivnih pregleda u više od 160 zdravstvenih ustanova širom zemlje. U Domu zdravlja dr. Nikola Džamić preventivni pregledi će se obavljati u periodu od 8 do 17 časova. Građani će biti u prilici da bez zdravstvene knjižice i prethodnog zakazivanja izvrše proveru zdravstvenog stanja. Pacijenti se javljaju na najveću organizacionu jedinicu opšte medicine gde će preglede obavljati dva lekara, zatim internista i ekipe koje rade u laboratoriji. Javljanje kod lekara opšte prakse, odnosno doktora medicine, podrazumeva pregled, odnosno merenje krvnog pritiska, šećera u krvi i zatim dobit će upute za laboratoriju gde se radi HbA1c, rade se 4 tumor markera, CA, CA19-9, PSA za muškarce preko 40 i 45 godina, to će naravno doktor proceniti i alfa fetoprotein se radi tu, znači ukupno 4 tumor markera. Shodno dobijenom nalazu, pacijenti će prema proceni lekara biti upućeni na dalje lečenje. Stručnjaci apeluju na značaj preventivnih pregleda u cilju pravovremenog otkrivanja bolesti. U nedelju 6. oktobra iskoristite priliku da besplatno i bez zakazivanja obavite pregled i time pokažete odgovornost prema sebi i svom zdravlju.